U sjajnoj atmosferi na stadionu u Zenici, Bosna i Hercegovina dočekala je Belgiju posle izvanrednog nastupa i pobede na strani od 4-1. Bosanci bi se zacementirali na drugoj poziciji u grupi 5 eventualnim triumfom. Odmah od starta vrlo agresivni domaćin i traje opsada gola Belgijanaca. Steinen, Kompany, Swerts, Vermaelen, Felijani, Mudingaj, Simons, Dembele, Witsel, Mirales i Song igrali su za Belgiju, tim koji je imao gol za ostatka posle 12 minuta utakmice. Gol postiže Edin Džeko, Misimović je asistent. Džeko je bio strelac i dva pogotka u Belgiji. Nastavljaju se naleti Bosanaca, još jedna lepa prilika. Minut je 14. Sjajna šansa, 2-0. Opet strelac Džeko. Ibričić sjajno dodaje loptu do Džeka, a ovaj i pored očajnog terena na kojem se igra u Zenici, uspeo je da ostvari dobru kontrolu nad loptom. Obratite pažnju kako je lopta odskočila, ali je Džeko bio koncentrisan i Bosanci imaju 2-0. Ovo je konačno jedan ozbiljni napad Belgijanaca, minuti 36. Mirales, Dembele. I dalje Dembele. Njegov pokušaj su blokirali igrači Bosne i Hercegovine. Dva brza gola Bosanaca, a evo šanse i za treći. Sve u svemu, čak i da je postignut pogodak posle ove akcije, on bi bio poništen zbog offside pozicije. Song je centrirao, intervenisao je Šupić, Berberović, Jahić, Nadarević, Panđa, Spahić, Rahimić, Džeko, Misimović i Muratović. To je postava koju je na teren izveo Miroslav Ćiro Blažević, selektor Bosanaca. Glavni sudija Vladimir Hrinjak u ovom trenutku pokazuje crveni karton Akselu Witselu zbog ovog nepotrebnog i zaista izuzetno grubog starta i prekršena Dibričićem. Bosanci imaju 2-0, imaju igrača više na terenu, sada je sve u njihovim rukama, oni kontrolišu ovaj meč i mogli su da otklone sve dileme oko pobednika u 64. minutu. Šansu nije iskoristio Edin Džeko, fudbaler Wolfsburga. 13 pogodaka u Bundesligi postigao je Džeko u dosadašnjem toku sezone. Sada šansa Belgijanaca. Šutirao je Vermaelen pravo u Šupića. Opet prete Belgijanci, greši Šupić, loše je procenio let lopte, Tom de Suter. Bosanci ne napadaju u onoj meri u kojoj se to možda očekivalo, ali pametno čuvaju rezultat. 2-0 je lepa prednost, plus igrač više, šut sa distance Misimovića, Steinen lepo brani. Sama završnica meča u Zenici. Belgijanci imaju šansu da ublaže poraz i Swerts zakucava loptu iza leđa Šupića. Prekasno, po svemu sudeći, Belgijanci su prepolovili prednost Bosanaca. 2-1 ostaje do kraja meča. Bosna u dve utakmice osvaja 6 bodova protiv Belgije. Na taj način Belgija je ostala bez šanse da se kvalifikuje za turnir u Južnoj Africi, a Bosanci veoma, veoma blizu eventualnog baraža.
s obzirom na to da ne mogu da računaju na osvajanje prvog mesta u grupi gde se nalazi Španija, prvak Evrope, koje vodi sa 18 bodova, Bosna ima 12, Turska na trećem mestu 8.